أقلام الرجال قناع الحياة أقمار الليالي منار الهدى أقلام الرجال قناع الحياة أقمار الليالي منار الهدى. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kerser. Bismillahirrahmanirrahim. O vjernici, bojite se Allaha onako kako se treba bojati i umirite samo kao muslimani. Svi se čvrsto Allahova užeta držite i nikako se ne razjedinjujte. وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي. الحمد لله نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. قصة زي التلاقو التطوع، التطوع يدرشنا لديك طاعة يزال شيء أقورنا ناشي أقورنا أتو أنه što prolazi ili što je dodatak na obavezne namaze. Dokaz tome je hadis u kome je poslanik sam rekao: Allah je propisao 5 namaza u danu i noći. Pa je rekao čovjek: imam li kakvih drugih obaveza ili obaveznih namaza? Kaže: nema. Illa en tatawwa, osim da čini šta? Tatawwa, da čini dobrovoljne namaze. Pa je to znači ono što pređe mimo pet, jer je poslanik sa svem sa mimo pet propisani, pa je nakon toga rekao da je nakon toga to dobrovoljno, dobrovoljne namaze. Dobrovoljne namaze imaju svakako svoju ulogu, veliku ulogu. Ne treba čovjek da se sa dobrovoljnim namazima poigrava, iako nisu obavezni. Ponekad su neke stvari čovjeku ostavljene, otvorene, nisu obavezne, no međutim, jesu jako bitne. Ostavljene su kao čovjek kao šta? Iskušenje ispit. Da vidi kako će se ponijeti. Jer je nemoguće da će da čovjek obavlja dobrovoljne namaze, a ostavi farzove. Jer no, neće da čovjek da klanja 4 rekata podne sunneta i neće da klanja farzove. To je skoro nemoguće. Ali ne samo da čovjek koji samo klanja farzove, ostavi farzove. Može. Pa je znači, stvar, iako nije obavezna u smislu da si ti griješan ako je ostaviš, znači ima svoje mjesto, ima svoju, ima svoju bitnost. Kazao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme: istaqimu wa lam tuhsu wa'lamu anna khayra a'malikum as-salah. Budite istrajni na pravom putu, wa lam tuhsu, a nećete moći. Koliko god da budeš ti, nećeš moći biti šta u 100%. Bit će 95%, 97%, a nećeš 100%, to je nemoguće. To je bio poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Volim te su, nećete moći. Kao što čovjek koliko god da bio pravedan među ženama, neće šta moći biti pravedan u sve posto, jel? Jel ono što će biti nepravedan. Tako isto je ovo. Istrajite, ali nećete moći biti na istrajnosti, onako kako biste želeli. I znajte da je najbolje djelo koje činite nama. Najbolje djelo koje čovjek čini, udaju na svojim, mimo jezika jeste šta?
namaz. A što se jezikom može činiti bolje od namaza? Ha? Da vičeš la ilaha illallah bolje nego nego namaz? Da vičeš subhanallah? To je manjkavo. Molim? Namaz je i zikr i spominjanje. Ja sam rekao ovdje stvar, možda mi je zatelo za uši. Najbolje djelo je koje činite namaz vašim udovima, djelo koje činite udovima. Da sam izveo jezik, a da izuzem. Šta se jezikom može bolje učiniti od namaza? Da nije šehadet bolje od namaza? Da nije njegov uslov? Čime ulaziš u islam? Namazom ili šehadetom? Šehadetom. Jer to si razdražen među lemom. Kada bi vidjeli kafira da kanja, da li je ušao u islam? A kafir vidimo mir kada kanja. Setra vidimo da kanja. Hoćemo kazati da je musliman. Nije izgovorio nic pred kim javno šehadet. Čemo ga vidimo jednog dana, ha, sahne u džamiju. Kada sahne da je kanja. Hoćemo kazati da je musliman. To je razilaženje veliko među lemom. Razilaženje. Šalefijski učenjaci kažu tu da je on musliman po četiri uvjeta. Postoji četiri uvjeta. Da klanja vaktu, da klanja, da završi namaz, da klanja iza imama, a da nije on imam i tako dalje. Pa su uvjete. U svakom slučaju, ovaj, učenjaci Andalijske pravne škole i šafije kažu da nije to dokaz da je ušao u islam. Znači, ali mi ulazimo čime čovjek ulazi? Ulazi sa dva šehadeta, ulazi u islam kod ehlu sunneta. I zar nije rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme da će čovjek doći na sudnji dan, hadis Bitake, poznati hadis, da će doći na sudnji dan i otvrćemo se 99 hijjila pisa gdje su sve zapisane njegova loša djela. Pa će se doći sa jednom karticom na kojoj piše la ilaha illallah. Pa će kazati ovaj čovjek jednik, šta ta kartica vrijedi u odnosu na ova loša djela? 99 hijjila, njihova duljina je dok je doprije pogleda. Za loša djela. Ne mislite šta je tu loši djela stala? Pa će staviti se ta kartica jedan za stage, a loša djela drugi za stage, pa će prevaziti sad. Jer Allahu i ništa nam otrava. Pa je šehadet, on je osnova i uvjet. On je bitniji u onom slučaju čega od namaza. Je li ima razdiloženja među ulemom? Da čovjek koja stoji šehadet, da nije musliman, ima razdiloženja? Nema. O, pitajte na ulici nekog ko krst se klanja, on neko ne kaže šehadu musliman, pa će reći nije, tako? I on to znaju. A ima li razdiloženja sa pitanjem da koja stoji namaz ili musliman nije? I se kako? Pa je, znači, taj izgovor jezikom je bitniji. A onda ova stvar namazi, on šta? Potvrđuje, jesu ti iskren ili nisi iskren? Jesu ti to samo na to kazao? Jer si to stvarno kazao što želiš da kažeš i da budeš musliman. To je potvrda. Ali je šehadet osnova. To je osnova bez koje nema znači islam. Pa, vala mana hali amalikum usfala i znajte da je najbolje djelo namaz, kada je poslanik sa ovom hadis, koga bližina Mahmud u svome muslimu kaže hajde mogu usfala. Najbolje djelo koje, najbolja stvar koje se može pričiti je namaz. Tako kaže hadis. Najbolja stvar, najbolja tema, tematika koju možemo govoriti je šta? Namaz. I zato kad pogledate fikske knjige i hadijske knjige koje govore, uvijek je pogleda namaza najobilnije i najbitnije, jer kaže da samo gledate gdje vam je propisan namaz, to ne dovoljno. Odbio Allah da propiše namaz u ovoj sferi gdje mi živi. Ni na ome nebu, ni na drugom, ni na trećem, nego najvećem nebu. I za sedmog neba, gdje ljudska noga nikada kročila nije, to nam je uzvišen i Allah propisao ovaj najčasniji ibadet. Dobrovoljni namazi će biti uvjet za dizanje stepenije u džennetu. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je rekao Rabi ibn Malik al-Aslami, jednoga dana mu je podijelio vodu za abdest, pa
Božni abdest, pa mu kaže poslanik sa osaleme, traži od mene, traži šta hoćeš od mene. Pa mu je rekao, Rabija kaže, želim da budem tvoj dug u džennetu, da budem uz tebe u džennetu. Kaže, evo ga je razvali, ima li nešto drugo da bi ti... No nema, kaže, samo to. I zaista je tražio nešto najbolje, ne znam da je prevrtao da je nisio. Da, nima, ne mogao naći ništa bolje. Kaže, samo da budem tvoj dug u džennetu. Pa je rekao mu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, فأعني على نفسك بكثرة السجود فمزني وتم اشتغلتش فمزني في فكونو فكونو سجدي يعني ولكشا إنه يكثر سجدو على تي إنه ولكشا دابودة تصار فينا فكونو سجدي فذاشي samo da ovo poslanika sa osaleme neće koristiti ako on ne bude znači pri namazu. Ovo se mislim ne bude namazu, što mislite na što je sa farzom? I ovaj hadis Sulema jedna koristi koja kaže da je sežda bolja od kijama na kome se uči Kur'an. Ovaj hadis. Da nije rekao sa puno kijama učenja Kur'an, nego je rekao sa puno sežda. Kaže, vidite da je, dok je tražio, znači najbolju stvar da uradi jeste bila sežda. To je poznato, imam Nevoj u svom jednom nehađi opšino zove ove pitanje, to je razilaženje među lemom, znači po ovome pravnom pitanju. U svakom slučaju ovo je dokaz učenjaka koji kažu da je bolje, a to nije tema znači našeg odbora. A Sajban radi Allahu anhu kaže, pitao sam poslanika sa osnovu dijelu koje će mogu suđenut, pa je rekao, alejke bi kisati suđud, kaže, obavljaj puno seđdi. Fa ime se napisu bi lillahi seđdetem illa rafa'aka Allahu biha darajetem wa hatta anke biha khati'a. Ti nikada nećeš Allahu činiti jednu seđdu, a da te Allah neće zbog te seđde dići jedan stepen i izbrisati ti jedan grijeh. Svaka znači seđda koju čovjek učini je stepen gore i manje mu je grijeh. Pa možete da misliti, zamisliti, ovo znači o kakvim namazima govorimo. O dobrovoljnim namazima. Možete misliti da je jedna sežda farza koliko vrijedna. I onda vidite grešku ljudi koji, momci, od vam, hajte dovoljno, hajde te vidim, slušam. Govorimo znači o dobrovoljnim namazima. A šta mislite onda o farzovima? Pa kada vidite čovjek kad uđe u džaniju, nađe ljude da su činili, on je ušao u džaniju na ruku, da sam prišao, digne se još na sežde, ono je stoji, poprla košlju, dotjeriva se, ali onako kada ovaj rečat mi nije priznat, tu ću džaba razbije se džaba se umarati, ja ću čekati kad on se digne gore, onda će ja sa imamom šta? Nastaviti. Pa ono kad uvese čekne, bio što se i dan digne. Pa pretekne tu imama, jel? U samim svetom kaže, nikad nećeš jednu sežbu raditi, da zbog toga nećeš otići gore po gore i odiđeš gdje stoje na dobrovoljnim namazima. Pa što mislite onda što je to problema? I on stoji i čeka da ga, da zna što je popustao. A ne znači se bi pozdravio. Kakvu je nagradu popustao i kakav hajt, sa nam da imam, da znaju da stojem dić, idi da se to učini da se vrati da imamom, prije ne želite Allah primio tu sežbu. I da primi Allah prije jednu sežbu, budete na zadnijalu, sve što razvijamo. إنما يتقبل الله من المتقين الله فيما بدو بياد إذا تقول ابن عمر فما ركع فما دعوا إذا وصل معه قد يجعل بركة سنة الله عبد البر سنة جل التمهيد فما ركع من السين كاجي بابو كاجي سالم سنة جل التين جل كاجي بابو الله فيما وصل كاجي سينة لكي كاجي الله فيما وصل كاجي سنة جل التين جل كاجي كتير دنيا لك jer je Allah rekao u Kur'anu innama je tefabbelu Allahu minal muttaqin, Allah prima Bog Boga, jeli tako je, tako je rekao ko zna ovo što sam rekao ovaj ajet, čije to riječ Kur'anu, Allah spominje riječ Omara, ne ovo je riječ što sam ja u Kur'anu rekao naveo vama iz sure Al-Ma'ida innama je tefabbelu Allahu minal muttaqin, koji je kazao
Habil. Habil. Kaza je svome bratu. Jeli, poznata priča. Svorite se to 12. stranicu, da ćete vidjeti priču koju nam je Allah spomenuo. Eto, čitajte. Dobrovoljni namazi će upotpunjavati krnjavost u farzovima. Ko je imao krnjavost u farzovima, dobrovoljni namazi će upotpunjavati, znači tu prezinu. Amar ibn Jasir prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: čovjek ponekad završi namaz, a nema od namaza nego desetinu. I to je stanje velikog broja nas, tako. Malo od namaza, koliko? Desetinu. Oni malo bolji od nas, ili devetinu, ili osminu, ili sedminu, petinu, do polovine. Tako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To je zaista završi namaz, da ga upitaš, imam je učio kratke one sure što i ti znamo za njih duža, što je učio, teško da bi se mogao osjetiti što je učio. I ponekad ne kažemo da zaboravi koliko je rekiata klanio i šta je klanio i kako je klanio, dala dragi, to je na pomoći da kažu. Pa kaže poslanik sa vatrem da ponekad čovjek završi namaz, tako da mu se desi da nema od namaza. A kaže i sada su nam, jeli, došli su dobrovi namazi, da ne potpune tu krnjavost, kako rekao poslanik sa vrame u drugom hadisu, da prvo zašto će čovjek biti pitan na sudnjem danu od svojih dijela je namaz. Prvo zašto će ljudi biti obračunavani na sudnjem danu je šta? Namaz. To je poseban obračun. To je poseban obračun, vezan za svaku osobu. A opći obračun? Opći obračun. Šta je prva stvar za koju će biti pitan na sudnjem danu? Krv. Život. To je evolu ma juhasebu abdih na ibadu jom al qiyamati fid dima. U hadisu ibn Mas'uda koji je vjerodostojan je došlo da će biti prvo pitan za krv. Ali to nema znači nije u kontradiktoriju s ovim hadisom da će prvo biti pitan za namaz. Jer ovo je opće, jer za namaz se tičeš ti samog sebe. Nemaš sa svojim babom ništa, ni sa majkom, ni sa tetkom, ni sa komšijom. Ali po pitanju krvi imaš, ili moraš neku krv dojiti, jel? Pa taj ima obavezu prema tebi i ti prema njemu. Ima među vama nešto. To je prva stvar koja ti se riješ njih ljudima. A poseban obračun za svaku osobu je namaz. I ako namaz prođe, prošao je svašta. I prošao je sve, možemo kazati. Jer namaz prošava čovjeka učinjena loših dijela i naređuje mu dobro, tako da, znači tu će proći. Pa prvo zašto što je tih pitala svijem danu, kaže se min e'malihim ljudi, to je dijela, to je namaz, znači svoj posebni dijela. Allah će Đelešanu reći melekima, kako salam, a on to bolje zna od njih. Pogledajte u namaz moga roba. Da li ga je upotpunio ili ga nije upotpunio? Pa, ako ga je upotpunio, kaže, pišite mu ga potpuna. A ako ga nije potpunio, onda pogledajte ima li dobro ili namaza, pa mu nadomjestite to što nije potpunio. I onda će nakon toga za ostala djela biti uzimana shodno tome. Ako je namaz ispravan, kako je došlo od Isusa, bit će ispravna i ostala djela. I pogledajte onda, ti si imao krnjavost, pa ti je uzvišen, Allah hađe u potpuni sa onim vatilama, i onda sve druga djela se gledaju se prizmi tog namaza koji je šta? Potpuno ispravno. Pogledajte Allah je zašao mi lijepo. Da onda neće znati muku i nedaću onih nesretnika koji neće Allah nikad to izdapadne. I ne znam kako izgleda džamija iz unutra. Uđe samo jedan put u džamiju. Da im se klanja dženaza. Samo gdje se klanja u džamiji. A to nijak se ne klanja u džamiji dženaza. Haram se klanja, ne klanjaju se u džami. Ja to gledam, zadnjeno sam se džami, no međutim, sad Hanefi slučenja se džami, ja klanja napolje. I to je treće i bolje, to je bila pretežna praksa poslanika. On je klanjao samo jedan put Suhejlu, njegovom bratu, klanjao je džinazu u džami. A inače je praksa bila da se klanja džinaza napolje. Nama je dobro i nama je se dijeli u nekoliko vrsta, imamo prvo, sa ovom mutla, to je
opći dobrovoljni namaz, taj namaz nema nikakvih povoda, nikakvih sebeba, znači nema broja rekjata, kako kaže imam Nevevi, može namijetiti hoće još broj rekjata, ne mora nikako nijetiti broj rekjata, samo da klanja dobro da nijeti namaz, može da preda selam kada želi, ne mora znači nijeti, da preda selam na rekjatu, jednom na dva, na tri, na pet, sve, koliko hoće. Da klanja broj rekjata ne zna koliko je klanjao, klanja broj rekjata, petne, dalje. I ne zna koliko ga ite selam i šta. Islam, jer tu nema određeno ništa šarijatom. Nema određeno ništa šarijatom, pa ne možeš, jer to nije recimo kao podne namaz, da ti nije ti špodeske sunete 8 rekjata. To nema. Nema takvog znači namaza. Ali ako hoćeš dobrovoljni namaz koji je tefaua mutlak, moraš klanjati znači kako hoćeš, koliko želiš. Od Ebu Zara radijallahu anhu se prenosi da je klanjao veliki broj rekjata dobrovoljnog namaza, pa kad je predao selam, rekao mu je Ahmed ibn Kajf, poznati tabiin, Ahmed ibn Kajf, on je rekao, to je poznato izreku koju bilježi vama Ibrahim, sam gdje došao do Liman, kad je čovječe, kako se možeš oholiti, a dva puta si prošao kroz mokrečni kanal. Kojim se, pogledajte, kaže kako si prezren, a dva puta si prošao kroz mokrečni kanal, i onda se oholiš. Jedan put od strane oca, a zbog te strane majke, kako se može hoditi. Kaže Ahmed ibn Kajf, znaš li, kaže, jesi li završio sa farmini, to ne padne. Kaže, kome? Ebu Zeru. Kaže, znaš li, jesi li završio sa farmini, to je 15-16, znaš li? Samo kaže Ebu Zeru, radi Allahu anhu, ako ja ne znam, Allah zna. Ja sam čuo poslanika, sallallahu alaihi wa sallame, da je rekao, neće rob nikada učiniti Allahu jednu sežda, da Allah neće se sve sebe biti jedan stepen i izpustiti mu jedan grijeh. Ovo sve je bilježila Mahmed, ja bi razvratil bez zar, sa vjerovostanim lancem prenosim. Sa vjerovom znači da ovaj ashab je slučio iz sebe i da nije bitno da mora znaš koliko kanjaš, je li vitr ili šepa, je li znači par ili nefa, to se nije uvijek. Što se tiče tešehuda kada se kanja ova vrsta namaza, ako kada je jedan rekat, kada bi bio jedan rekat po ono što imam nevi spominje, onda znači bila nakon toga rekat, ako je dva, nakon dva, ako kanja više od toga možeš kanjati jednim tešehudom, znači da kanja 10 rekata spojen, i jedan tešehud zadnji, sve to ne smeta. Ako je znači, može kanjati, ako kanja 8 rekata, može jesti na 7. pa ona 8. pa je 3. cela, u stvari na osnovu, ako dobro stane na osnovu srednjana, ne znam da ponosi neko da teda tela, sve to ne smeta, sve je dozvoljeno. S tim što mora biti zadnji taj, šta? Mora biti zadnji taj tešehud. Mora biti taj zadnji tešehud. Jer je rukn namaza. A vjeno je da se kanu namazi dva po dva, da se kanu dva po dva, i tu nema razilaženja među ulemom, da je bolje čovjeku da postelami dva po dva, tim što ima mišljenje kod Ebu Hanife da kaže da se može klanjati 4 skupa, jer je poslanik kao samo navodi se u jednom hadisu da je rekao salatu lejli van nehari mesna mesna, a namaz po danu i po noći je dva po dva. Međutim, ovaj dodatak po danu nije vjerodostojan. On je izniman. On je izniman. A ispravan hadis zašli kod Buhari i Muslima, salatu lejli mesna mesna. Namaz po noći biva dva po dva. A što se tiče dana, to je izniman. Znači, kod imama Malika i Šati i Ahmeda je bolje Ibn Muzira da se klanje dva po dva. Ebu Hanifa kaže da se može klanje dva ili četiri po danu. Imamo, ako to je Muqayyad, a to je dobro namaz koji je ograničen i ima povod, to je kao namazi koji su vezani za
dobri namaz koji sada znači za propisane namaze, odnosno sunneti koje mi nazivamo sunnetima, pa imamo sunnet kablije, sunnet prije namaza, imamo sunnet al-ba'dije, imamo sunnet poslije namaza, ovaj, to ono što, što naš kažu sun sunnet, jel? A to nema nikakve osnovi da se naziva sun sunnet, to je tako nazvano. No, međutim, radi razlike, ne smeta da se tako ne zovu, da se zna šta je prije, a šta je poslije, jer arapskom je znači sunnet prije, sunnet poslije, kako naši ljudi razlikuju, nazvali ga sun sunnet, ne smeta. Nikakve smeđe nema, da ne sad neko misle da je to bidat nekakav, onda bidat i da nazovemo se hijetul mesčid. I bidat i da nazovemo sunnemu vodu, jer to sve nije bilo poznato vremena poslanika, to sam pa takvim imenima. Nego je nakon toga nema da je dobro razliku od šta je hijetul mesčid, šta je ovaj namaz, šta je ovaj za koji namaz za koje nema, nemamo šta ovaj imena, onda su imena, ulema je postala imena. Recimo za razliku od imena koga su ljudi dali, meleku smrti da kažu šta, Azrael. Može li to sad ga razlikovali? Ne može, zato što on ima svoje ime. Pa ti imaš, kao kada bi mi sad za pozno nama je kazali, ajmo njeli izvisno to novo ime. Ajmo nešto izvisno, njemu da on ima ime, on je svakom zohr. I ne možeš morat sa mjezikom, ti mu ne nešto djela drugo ime. Osim ako je šrijet došlo da se zove kao što je El Hađire ili El Hađire, to je sve njegove imena, ili za, za ikindiju, za svakom usta, ili za sabah, za gadaj, za svakom subh, ili za svakom sedr, to je za imena došlo, da ovdje kaže neka lemena ima pet naziva različno. Ali to je došlo što nije tamo ograničenja, da mi izmišljamo nešto, nego nije dozvoljeno da bi ga razlikovali. Pa čak nije, pa čak nije imena. Što se tiče namaza prije farza, dobro je, neka olema kaže, zašto je propisan taj namaz prije farza. Jednostavno je zato što se ovdje dolazi u džamiju sa ili dolazi pospan ujutro, sabah. Jedva ustane i ustane, ako je ljeto rano, dođe pospan. Ili dolazi u pojedinu ili cilju, lakšan ili jaciju, oni koji rade tako dana, dolazi sa radu mjesta, umorni. I ti sada odvojen, sada je skrušeno, za tebe stran pojam. I kada je odmah uletio u sam, ne bi bio skušao namazu, nego je taj sunnet šta? Priprema za namaz. Tu tebi je šled, odvojiš te od dunjalka, već sam ovo dva rekiata te temio, sada onda znači da klanjaš namaz zbog koga se sad došao u džamiju, a to je šta? A to je propitan namaz. A kažu poslije, namaza je zašto? To zna. Ono što se propustio, pa? Baš tako. Ako nisi farz potpunio dobro, ti se uzeo samo prije toga sunnete i kao farz, ono biti neka se desa krija, ono se onda sa onim sunneti na šta. Onda će sve dostaje. Tako da znači to je Allah ovaj sve milost, da je sve hito da je to prečenje, to je milost, jer velika je stvar da izvišenje Allah te vara sela prije njegove njegove djela. A ovo je znači sve nama priprema i ravnanje terena da nam bude djelo što bude, da bude primljeno. I iz ovoga, braću, vidimo znači da namaz mora imati svoj efekt. Nije namaz samo da jedu džaniju, odradi svoj tjež na polje. Fizički. Ne, ako nema tog udjela, mi nećemo sve se obavezati da ponavlja namaz, ali šta mu koristi ako namaz nije uredio svojim želimim tom. Imamo sunnete koji su potvrđeni za vama, jer je poznato, to je sunnet koji je poslanik sa vreme nikada nije ostavljao. Njih je 10. Kako kaže Ibn Omar u hadisu, zapamtio sam od poslanika, to sam 10 rekjata, 2 prije podne, 2 poslije podne, 2 poslije akšama, 2 poslije jacije i 2 prije sabaha. To je jaj hadija sada bila 10, a do 12 ćemo doći, gdje sam malo sred. Evo, 10 i 10. Kako je spomen 12 i taj? Oko koga se je lema? Dobro. Ovo je mišljeno znači šatijski i handelijski pravnika, da ima šta? 10. I oni se vežu za hadis Ibn Omara koji se nalazi kod Buhari i kod Muslima. No međutim, a neki učenjaci se vežu za hadis koji se nalazi kod Buhari u Sahihu. Odaju se radi Allahu ta'ala anha, da je dodala još
ovi deset, pored ovih deset rekiata da je dodala još dva prije hodne, pa su bili postaje prije hodne toliko hadija. Četiri. Da se Allah smile Aisha radi Allah sala. Pa je dodala još dva, pa je to četiri. Kaže, Allahov poslanik sa sveme nikada nije ostavljao četiri rekiata prije hodne. Nije ostavljao četiri rekiata prije hodne. U hadisu Umu Habibe radi Allah anha kaže, čuo sam poslanika kada je rekao, ko klanja 12 rekiata u jednom danu, bit će mu sagrađena kuća u džennetu. Pa kaže, nisam ih nikada ostavila, zato što sam čula poslanika sada o sveme, da je tako rekao. A vi gdje ima muslim te mi vidu. Koliko je? 10-12. A Ibrahim kaže 10. Ibrahim kaže 10, a Ibrahim kaže 12. Od čega se uzma i zašto? Što će mi kaži? Iša Radjala Han bila... Ajša. Bila nisu poslanika, pa pošto je poslanik stanjao kući, vjerovatno... Baš tako. Znači, Ibn Omer je vidio poslanika, to sam na to da je stanjao negdje u džanu, da je ušao kanja ta barikata. Ili ga je vidio u kući njegove, to je ali ne može znati ono što je znala Ajša. Jer ovdje Ajša ima dodatno znanje. Ima dodatni ilim koga nema to. Ona, dođe vam čovjek i kaže, juče sam bio u džami, na akšanu, i Muhammed nije dođe u džami. Drugi kaže, juče sam bio na akšanu, ja pričao sa Muhammedom. Od koga to ima? Ona se je pričao, ona se ga nije vidio. Jer ona se je pričao, on ima dodatno znanje koje je skriveno onome prvom, onaj prvi govori shodno svome znanje. To kad je rekao, Ajša radi Allah, kada je rekla, ovdje ona pogodila. Jer sam u drugom slučaju, nije pogodila, pa kaže, ko on kaže da je poslanik obavljao i za ošku malu potrebu stojeći, kaže, on je pogriješio, nije to činio, nego slučaj će položati. Kaže, uzeti kod Buhari, kod muslima predaja, kaže, ja vidio poslanika sa osanem da obavlja i za ošku potrebu stojeći položati. A to aj se dobro sve na sve zemlju, ali ovo sam u kući, dobro bio gdje bio, to je normalno radi to. Ali na putu ima nekakva potreba i razum za poslanika ono šta. Zašto se sve da navodi da je prišao jedno mjesto koje je bilo kao kao jedna kumula, kao smeće, kao deponija nekakva. Pa mora biti da je nešto tu poslanik vidio što mu da prijatno sva sva nije htio da čuči, nego to bude sve će položati. Pa znači, uzimate ovdje zemlje koje ima Huzeita ne uzima se koji imaješ. Zato se kaže da se tiče stvari koje su vezane za kuću poslanika, pa znači za njegovu intimu, to se znao žena. A stvari koje su vezane za put, za tamo onda se znao za sada. Na sada koji kaže nikad poslanika, pa znači ideš ovdje nisam bio sa njim. Nije to makao da nisam bio uz njega. Ne ne znaju se znati na putu pitanja stava, namaza, to, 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 to. Sve se ne znaju se da na putu spola, to je na putu u postanu namena. To da je kutnija ima kada je oko zem, kada je zem, kada je to Ibn Hazm koristi, možda ćemo naravno predanje dođi do toga kada je govorio po pitanju nastojanja na desnu stranu posle sabah nam, posle sabah tog sunneta, na jedan ili propis, to je osnovni, ali je teđa, što se zove. To Ibn Hazm ovdje spominio. Pa kaže, hoćemo li kaže reći o tome djelu Muhalla, ja sam jedan da vam pokažem, možda ćemo dođi do toga. Kaže, hoćemo li kaže zavisno da bi Allah sada se ovo potpuno nama za putu da je nama zvijek stvarno sve po tome. Znači, pa neka je Asad, žena je, znači, jednu stvar, druga stvar je bila sekrivena i to je šen ili to je stvar ljudi, jeli, ili njihova priroda. Pa ovdje kaže, Ajša radi Allah, ono da je poslanik, da je poslanio jer je nije ostalo i Umu Habiba kaže da ih nikada nije ostavila. Imam Tirmizi u svojoj verziji kaže dodaje i četiri rekata prije podne. I četiri rekata prije podne. Što se tiče malikijskih učenjaka, sebi to nije određeno dojem, nego kaže samo koliko čovjek da stanja dovoljno. Međutim, vidimo da je ovdje šta? Ebu Hanife bliži ili dalje od argumenta? A? Bliži ili dalje? Treba kahva jedna, ona crna, dobra, na sve zbudi. Ja imam ekspert, za tebe sam pripremio, posle predavanje ću vam. Bliži, Ebu Hanife rekao znači 12 rekata. A vidimo da hadis Ajše i hadis Umu Habibe da odgovara. Hadis Ibn Omara je govorio svojno svojme, šta? Znanje toga imao, a ono što spadao i šta hadis Ajše da kaže nisam šta?
I sam vidio da je ostavio. I to je znači, jer da putio nakon poslanik, sa sam nije šta sanjao, sumnje da pa put se zanima, nego je zanima boravak u kući, a sumnje se je sanjao gdje? U kući. I Ajša radi Allah, ona najviše da si poznavala to, a sve za poslanik, sa sam ponekad, sanjao može da se ate iz određenog razloga, zbog vremena i sliče tome, ali ostaje znači općenica i razumijevanje umu Habibe i Sirona ovdje, dele, znači da nikada nije ostalo te namaze, nakon što je vidjela poslanika sa osrame kako to radi. Sada stipunne. Jedan od najpritriđenijih sunneta, ne je od već, najpritriđeniji sunnet u islamu je sada stipunne. Ne ima pritriđenijih sunneta od sada stog sunneta. Ajša radijallahu ta'ala nam kaže, nije poslanik sa osrame nije što više kaznije, niti je bio žešći u pogledu obavljanja određenih sunneta, a što je bio, znači, brižan kada je u pitanju sabahski sunnet. Tu je, znači, najviše kaznije, to nije nekako propustao i kaže drugo treba i nikada ga nije ostavio. I govorio poslanik sa osrame, reketal seđer, kar ime je dunja u masnika. Da su dva rekata sabahskog sunneta bolja od dunjaluka, ali da što je na dunjaluku. Kaže, što sam sam imao u svojim, što me dijeli zadu u nadu prvom temu, kaže, poslanik sa osrame zato nikada nije ostavljao sabahski sunnet i vitr, ne na putu, ni u mjestu boravka. I kaže, nima što više nije pazio od dobrovi namaza što je pazio na sabahski sunnet. A nije prenešeno da je ikada klanjao bilo šta od sunneta na putu mimo sabahskog sunneta. Od sunneta koji su vezani za propisane namaze, nije klanjao ništa osim sabahskog sunneta. Klanjao je vitr, ali vitr nije vezan šta za propisane namaze u smislu da je on. Jer to je namaz za koga je poslanik rekao, Allah vam je dodao jedan namaz, šest i ono je bolje od sada crvenih deva, njegovo vrijeme je između jakije i sabaha, a to je znači vitr. Ali on nije vezan šta za propisane na propisani namaz. Lijepo je da se sunet sabahski klanja kratko, tim da ne smije se klanjati tako da se nešto ostavi od vađibata ili šartova ili ruknova namaza. Da to se brzo klanja što da ne prestaniš ruku, ali je sunet da se brzo klanja, da se brže klanja sabahski sunet, znači da se puno sa njim ne bili. Ibn Omar kaže, obavijestana je Hafsa. Kako je mogla Hafsa, kad smo stela, kako je mogla Hafsa obavijesti Ibnu Omara, kako se mogla sahabijke pričati sa sahabima? To znači. Kako se mogla žena poslanika sa zemem pričati sa sahabima, obavještavati i poučati? Jesam se učavala žena sahabima? Jesu. Ali kako je Hafsa mogla poučavati Ibnu Omara? Ha? To je dijete bio, Ibn Omar. Ibn Omar imao 17 godina kada je za njegovog života poslanika sa osrame. On je hadis kada je ona stavio onaj, onaj krstuš kada je onaj. Imao 17 godina. Znači nije bio dijete. Što bi kazali, što bi kazali znači da je došla recimo Hafsa da je otkrila lice i pričala Ibn Omar. Jer ovo je prvo sibe bio. Pa još stane sve. Pa još stane sve. Ona mu je šta? Čija je Hafsa kćerka? Omerova. Omerova, ha? Dobro. Kaže Ibn Omar obavijestila me Hafsa radijallahu anha da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao dva kratka rekata nakon nastupa sada se vremena. Prije nego što se prouči kamet. Dva kratka rekata, ne bi duljio sa njima. Kaže Ajša radijallahu ta'ala anha Sanjao je poslanik sa osrame dva kratka rekjata između sabahskog ezana i kameta.
u jednoj predaji kaže samo je dva kratka rekjata, tako da sam se pitala da li je uopće poučio fatihu na njega. Je li uopće poučio šta? Fatihu. Znači se ukazuje čak kada bi neko zaključio iz ove predaje da sanja samo sa fatihom jer bilo ispravno. Bi. Ona kaže, pitan se da li je sanjao fatihom. Nije kazala, jel mi, jer fatija se mora učiti, ona je uknjiga ispravna sada. Ali mi na fatiju onda stigli na šta? Jer ajš najbolje poznala šta nas poslani se kolo sada. Može biti to, ili može biti da je ovo u odnosu na šta? Ne inače kako je sanjao. Sanjao je duže, pa sada kada sanjao nema sve, ti kaže to li ovaj. Jer čovjek koji, kada ga posljedio s njegu u trgovini, blizu, majka, sa sve dijete, onda je nakon sraha vremena, to ne može raditi tako brzo vratiti. Je tako? A ja to trgovine gdje metra. Zato što kad ode, nema ga po pola dana, je tako? Pa kad se vrati nakon sraha vremena, majka šta? Zadovoljno ili ne zadovoljno? Zadovoljno. Poslanik je sa sam sanjao dugo. Pa sad ako je skratio ovaj što kaže, pitan se da li je? To je učio fatihu. No, međutim, došlo u brojnim predajama da je poslanik učio na sabahskom sunnetu. Znači, vidimo kad je drugar samo ovu predaju da ne bi šta pogodili ono što bi trebali da pogodili. Ne bi smo, znači, došli do istine. Da se napuzimo u druge predaje, da je došlo u predaju koji bliži mučio na sabahskom sunnetu, Rebu Horeira, da je poslanik sa tom učio na sabahskom sunnetu, učio suru Al-Kafirun i suru Al-Ikhlas. I došlo je Ibnu Abbas da je poslanik sa učio قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا سورة البقرة اللي أوتيو تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم سورة آل عمران إذا بسانك تم يوميا ريتشنا فلما أحد عيسى منهم الكفر إذا تدعي دفع ذاكي إذا تدعي دفع ذاكي شتا أوتيو ما سبه أصبح خمس المتر. Međutim, bolje je čovjeku da ovdje čini tenevla ili da to radi ovaj, na izmjeni što da nekad uči ovo, nekad ovo, nekad ovo, i ne mora se ograničiti na ovo, sada što je došlo. Jer zato ako je došlo nešto da je poslanik sam učio na određenom rekatu, na određenom namazu, nije samo sunno da to uvijek uči. Sve to da je poslanik sam na sabahu petkom učio suru Seđde ili je učio suru Kulu. الجهل الإنسان من جهة بس تستعمل وزن السنة تبدي سنة تتوقع تبدي وما بدا يقول يا دماء الحديث إذا يتوقع تستعمل تستعمل تو أصحر تنكوية تنبطني فتن دو وشيتو إلي وشيو إلا لدوقع تستعمل تستعمل وشيو لتوني كلامي أذكر يتاكو بلي نعم فتن سوى وشيو نقيدا لا جوني نماز وشيو سورة سبح اسم رب جلالة وشيو غاشية ili učio je džumar, monatakuni, tako dalje. Ne mora da se mora ograničiti, to je samo to učiti. Uči bilo što drugo, ne smeta da to često učiš. Ne smeta, ali da se sam ograničuje to da ne uči drugo, onda šta mi imamo, šta je poslanik sa sam učio? Ne da ćeš naći kompletni sura i džuzeva da ništa nije spojnice da je to nekad poslanik sam učio na malu. Znači to da to nikada neće učiti? Sve pogrešno da je to. Znači, pa treba to... I vi znate, braći, da čovjek koji ovaj koji uči uvijek nešto drugo iz Kur'ana i njenja, da mu je namaz spušeni nego kod onoga koji jednostavno uči kod hova Allahu ina jasajna, ali da? Da tako? To si godno. Ti mehanički učiš, ti ponavljaš to se naučio, ova. Dok čovjek koji to ponavlja, sigurno da biva spušeni u svome namazu. Ovdje smo došli do pitanja ostajanja u namazu to se pada kod sunneta, mada je sunnet kome ćemo otišći na narodni put, jer ima o njemu govoriti, ima još o naklanjavanju sadašnjih sunneta, smo što pada kod sunneta narodnom dužem Allah ta'ala. Hvala. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi
Kellergasse 12, 4020 Linz, Austrija. Ili na web portalu www.kerser-linz.com. يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورا من قراما جرى العمر يمضي ورا من قراما